Koristite vašu Hipo karticu za iznose veće od 100 kuna i sudjelujete u velikoj Hipo nagradnoj igri. Bez obzira jeste li postojeći ili novi klijent, do kraja studenoga sve Hipo Visa kartice ulaze u igru, a svaka transakcija povećava šansu za dobitak Peugeota 208 Active PureTech. Hipo Alpe Adria Bank. S vama, uz vas, za vas.